A u kasarni Oružanih snaga BiH Kozara u Banja Luci održan je božićni prijem koji su organizovali zamjenik ministra odbrane BiH Mirko Okolić i Kancelarija pravoslavnog dušebrižništva Ministarstva odbrane. Član predsjedništva BiH Milorad Dodik rekao je da ne želi nikakve probleme, te da je zato neophodno da se preduzme niz aktivnosti poštovanjem Ustava BiH. Nijedan vojnik, podoficir, oficir, general, zamjenik ministra, a ni ja kao dio predsjedništva koje je vrhovni komandant, nemamo u glavi nikakav plan šta bi moglo da destabilizuje ili da posmatra ili da smatra šta je neophodno učiniti da se upotrijebi vojska kao oružana sila. Vojska mora da ostane u kasarnama posvećena mirnodopskim zadacima, rekao je Dodik.